Zadovoljan sam s onim što je kazao da on prati situaciju, da će postupiti u skladu sa bolonjskim ovlastima onog momenta kada se napravi procjena i da ne samo on, nego i drugi međunarodni zvaničnici prate situaciju. Također sam zadovoljan njegovom izjavom da se neće dopustiti prenos nadležnosti, jednostrani pokušaj prenosa nadležnosti sa države na entitetski nivo, jer je to zakon koji je uglavnom dobila parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Evo, ja ću još jednom ponoviti da zakon o lijekovim medicinskim sredstvima je donesen 2008. godine kada je ministar civilnih poslova bio iz SNSD-a Sredoje Novović. I on je zaista puno truda uložio da se donese taj zakon i da agencija za lijekove na državnom nivou ima sjedište u Banja Luci, ima svoje stručno vijeće koje se imenuje 3 člana iz federacije, 3 iz entiteta Republika Srpska, 1 iz distrikta Brčko, i čuli smo i od visokog predstavnika, takvi su stavovi i kada je pitanje Europska unija, da imamo vrlo kvalitetnu i dobro organizovanu agenciju za lijekove na državnom nivou i sa tim se nije igrati.